velika terenska vježba NATO-a koja će se održati u Bosni i Hercegovini od periodu od 25. do 29. septembra, otprilike sa negde oko 1500 učesnika. Federalna uprava civilne zaštite je u ime Bosne i Hercegovine, znači predstavljat će sa dijelom ekipe još iz kantonalne uprave Tuzla, republičkom upravom, predstavljat će odgovor Bosne i Hercegovine. Federalna uprava će učestvovati sa 7 timova, znači najviše ćemo imati timova od svih ostalih učesnika, otprilike kapaciteta negdje oko 10% ukupno će imati federalna uprava, znači negdje oko 130 do 150 ljudi u zavisnosti od situacije na 8 sajtova, na 8 scenarija u samom kantonu Tuzla. Znači imat ćemo tu gdje će nam biti kampus, imat ćemo u zgradi Soda So, na Gumingu, jezero Šički Kop, jezero Modrac, znači imat ćemo još na jezeru Malina, na rijeci Oskova, na naftnim terminalima i na rudniku Đurđevik u Živinicama. Znači cijeli skoro Tuzlanski kanton će biti pokriven u samom scenariju. Sve one stvari koje smo radili u vrijeme poplava ćemo imati sada kao scenarij. Dobro je naglasiti da dolaze skoro svi oni timovi koji su bili tu u vrijeme poplava, znači negdje oko 35 do 40 timova i predstavnika svojih zemalja. Svakako će biti ovo jedna nadogradnja svih naših sposobnosti, jer ćemo ne samo vježba, bit će i dio obuka, dio neke rad sa nekom određenom tehnikom, primjena nekih novih saznanja, nekih novih znanja da probamo usvojiti, a i neka naša iskustva koja smo godinama stekli da probamo sa kolegama podijeliti. I mislim da je ovo veliki značaj za Bosnu i Hercegovinu. Ovo je jedna od možda najvećih vježbi NATO-a ovakvog karaktera do sad izvedena. Mi smo prošle godine bili na ovakvoj istoj vježbi u Crnoj Gori koja je bila 3 puta manjeg obima, s manjim brojem učesnika i sa manje scenarija.